Dan srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave. Kao državni praznik je uveden prošle godine na zasedanju Visokog saveta za saradnju Srbije i Republike Srpske. Ideja je da ovaj datum bude opšti praznik Srba u Srbiji, na prostoru bivše Jugoslavije i u dijaspori. Za Dan srpskog jedinstva je odabran 15. septembar, u znak sećanja na proboj Solunskog fronta 1918. godine, ključnog za završetak Prvog svetskog rata. Danas su širom Srbije, Republike Srpske, srpskim sredinama na Kosovu i Metohiji, ulice okićene zastavama. U Vrnjačkoj banji organizovana je svečanost u parku kod spomenika kralju Aleksandru Karađorđeviću. Danas je održana 8. redovna sednica Skupštine opštine Vrnjačka banja. Dobroveče, počinje promenada. U čast Dana srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave širom Srbije, Republike Srpske i u srpskim sredinama na Kosovu i Metohiji, ulice su okićene zastavama. Na današnjem zasedanju Skupštine opštine Vrnjačka banja usvojen je rebalans opštinskog budžeta za 2021. godinu. Obeležavanje Dana srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave i Dana proboja Solunskog fronta u Vrnjačkoj banji organizovali Udruženje potomaka ratnika od 1912. do 1920. Kulturni centar i opština Vrnjačka banja. Nova programska šema Vrnjačke televizije počinje u ponedeljak 20. septembra. Pitali smo vrnjačke srednjoškolce koji model nastave im najviše odgovara. Apoteka Boban brzo stekla poverenje Vrnčana i gostiju. U Vrnjačkoj banji sutra umereno oblačno, mirno i bez vetra. Jutarnja temperatura 17, maksimalna dnevna 32 stepena. U čast Dana srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave širom Srbije, Republike Srpske i u srpskim sredinama na Kosovu i Metohiji, ulice su danas okićene zastavama. Ovaj državni praznik Srbija i Republika Srpska slave 15. septembra, na dan kada je pre 103 godine probijen Solunski front. Prvi put je obeležen prošle godine. Današnja proslava je počela prikazom savremenog naoružanja i vojne opreme na ušću, a završena centralnom manifestacijom kod spomenika Stefanu Nemanji. Dan srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave kao državni praznik uveden je prošle godine na zasedanju Visokog saveta za saradnju Srbije i Republike Srpske. Ideja je da ovaj datum bude opšti praznik Srba u Srbiji, na prostoru bivše Jugoslavije i u dijaspori. Za Dan srpskog jedinstva odabran je 15. septembar u znak sećanja na proboj Solunskog fronta 1918. godine, ključnog za završetak Prvog svetskog rata. Prošle godine zbog pandemije nije bilo proslave praznika. Obeležen je skromno kićenjem zastavama i osvetljavanjem mostova i zgrada u bojama srpske trobojke. Ove godine, povodom Dana srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave, organizovan je bogatiji program. Uoči praznika, glumci Petar Božović, Lazar Istovski, Milan Vasić i pisac i akademik Dušan Kovačević snimili su spotove u kojima uz zvuke Marša na Drinu poručuju da je srpstvo vaskrslo i pozivaju sunarodnike da 15. septembra istaknu srpsku zastavu. Srpstvo je vaskrslo. Naša trobojka se zavijorila u svim slobodnim srpskim zemljama. Danas su širom Srbije, Republike Srpske i u srpskim sredinama na Kosovu i Metohiji ulice okićene zastavama. U Beogradu su Most na Adi, Brankov most i Palata Albanija osvetljeni bojama srpske zastave. U okviru praznika, koji je radni dan, u većim gradovima prvi put je organizovana manifestacija Dan tradicije. U okviru obeležavanja Dana srpskog jedinstva, Ministarstvo odbrane i Vojska Srbije na Ušću su organizovali prikaz savremenog naoružanja i vojne opreme sa više od 130 borbenih i neborbenih sistema.
Prikazana je i tematska postavka Vojnog muzeja povodom proboja Solunskog fronta sa naoružanjem i uniformama iz Balkanskih i Prvog svetskog rata. Zvaničan početak proslave praznika obeležen je počasnom artiljerijskom paljbom sa Kalemegdana. Centralna manifestacija, održana kod spomenika Stefanu Nemanji, bila je posvećena velikim srpskim vojskovođama. Na Savskom trgu govorili su predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik i patrijarh srpski Porfirije. Učestvovali su i Garda Vojske Srbije i njen orkestar uz 51 srpsku pukovsku zastavu i helikopterska jedinica Ministarstva policije leteći sa zastavom Srbije. Na Dan srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave državnim simbolima bila je ukrašena i Vrnjačka banja. Na današnjem zasedanju Skupštine opštine Vrnjačka banja usvojen je rebalans opštinskog budžeta za 2021. godinu. Deo planiranog suficita od 136 miliona dinara biće iskorišćen za realizaciju započetih projekata i javnih preduzeća. Iako nisu bili na dnevnom redu sednice, tema su bili i vrnjački termomineralni izvori i njihova zaštita. Rebalans odluke o budžetu opštine Vrnjačka banja za 2021. godinu odbornici Skupštine opštine Vrnjačka banja danas su podržali sa 16 glasova za i jednim uzdržanim. Samim tim saglasili su se da veći deo suficita od 136 miliona bude potrošen na otplatu glavnice kreditnog zaduženja, koje je za ovu godinu 120 miliona. Ostatak će biti iskorišćen za uvećanje osnovnog kapitala preduzeća čiji je osnivač opština Vrnjačka banja. Tim sredstvima biće nastavljena realizacija započetih projekata planiranih za tekuću godinu. O izmenama u budžetu govorio je zamenik predsednika opštine Vrnjačka banja Ivan Đatić, koji je odbornike obavestio o visini sredstava koje će biti dodeljena javnim preduzećima i ustanovama. Ono što moram da naglasim i da se ujedno pohvalim, imajući u vidu činjenicu da se još uvek nalazimo u vremenu COVID-a, da je finansijska situacija na teritoriji čitave Republike Srbije zaista otežana i da preduzeća, samim tim i lokalne samouprave otežano posluju, imamo jednu zaista lepu vest, a to je da smo za prvih 8 meseci u ovoj godini mi ostvarili prihode u iznosu od 957 miliona dinara. Dakle, pričamo o izvornim prihodima, same lokalne samouprave, ne o namenskim nekim određenim transferima koje mi dobijamo od Republike i određenim projektima. Po određenoj toj nekoj tendenciji koju smo mi pravili, krajem meseca avgusta, dakle pre nekih 15 dana, naša projekcija jeste da u najpesimističkijoj nekoj varijanti na kraju ove godine mi ćemo ostvariti negde oko 1.440 miliona dinara. Iako i dalje svi radimo u uslovima pandemije, što podrazumeva otežanu naplatu, odnosno priliv sredstava u budžet opštine Vrnjačka banja, pa samim tim i izmirivanje obaveza koje lokalna samouprava ima, banja je među retkim opštinama u Srbiji koja... U centralnom registru faktura ne duguje, dakle, ni jedan jedini račun prema bilo kom dobavljaču. Na računu imamo nekih 50 miliona dinara, što je za pohvalu. Dakle, opština Vrnjačka banja je trenutno stabilna. Ja se nadam da će tako biti i u narednom periodu. Izmenama i dopunama kadrovskog plana predviđeno je 77 radnih mesta na neodređeno vreme, 2 za službenike na položaju i 15 radnih mesta na određeno vreme. Izveštaj o kadrovskom planu opštine Vrnjačka banja podneo je novo imenovani načelnik opštinske uprave Slaviša Paunović. Odbornik Skupštine opštine Vrnjačka banja Rodoljub Džamić, komentarišući ovu tačku dnevnog reda današnje redovne sednice Skupštine opštine, rekao je da je kadrovski plan jednako važan kao i budžet, jer realizacija budžeta i svih projekata i planova nisu mogući bez kadrova. Mi se sada srećemo, kako rekao i načelnik, sa situacijom da jedan broj kadrova, koji su dugi niz godina radili na vrlo odgovornim poslovima, od načelnika, referenata i tako dalje, odlaze u penziju, da stižu drugi,
mlađi ljudi koji treba da prođu taj put, koji nije ni malo lak i koji treba da bude konkurencija. I najmanje i nikako politička. Umna, pravna, ekonomska, građevinska i svaka druga, inženjerska. Iz toga ja molim, evo stigao i predsednik opštine, koga pozdravljam, da se to ima u vidu. Ja jesam pristalica da i pravnici, svi koji se zaposle, to isto važi i u medicini, evo tu su lekari, dva lekara, tri imamo, nek prođe ono od pisarnica, hitne službe, ali oni koji se izdvajaju moraju vremenom da dobiju ozbiljne referate. Jednoglasno su usvojene odluke o raspolaganju građevinskim zemljištem, rešenja o otuđenju i pribavljanju nepokretnosti u javnu svojinu opštine Vrnjačka Banja. Prihvatanjem prve izmene cenovnika javnom preduzeću za gazdovanje zaštitnim šumama Šume Goč, odobreno je povećanje cene prostornog metra drva za 300 dinara. Odbornici Skupštine opštine Vrnjačka Banja usvojili su finansijski izveštaj javnih preduzeća Beli Markovac, Banjsko zelenilo i Čistoća, Novi autoprevoz i Vrući izvori za 2020. godinu. U okviru ove tačke, govoreći o vodosnabdevanju Vrnjačke Banje, odbornik Rodoljub Džamić pohvalio je rad Beli Markovca u ekstremnim uslovima kakvi su bili ovog leta. Naglasio je da je neophodno da se realizuje projekat nadvišenja brane Selište na Goču, ali i da su istražni radovi preko potrebni. I predsednik opštine Vrnjačka Banja Boban Đurović pohvalio je rad javnih preduzeća i ustanova u 2021. i istakao da je Banjsko zelenilo i Čistoća posle dužeg niza godina ostvarilo dobit u prvoj polovini godine. Radnici ovog komunalnog preduzeća, kao i ekipe Beli Markovca, koje su tokom leta radile na otklanjanju kvarova na vodovodnoj mreži, bit će još jednom nagrađene, jer su u otežanim uslovima održavali komunalnu higijenu banje na visokom nivou, dok su radnici Beli Markovca u najkraćem roku otklanjali kvarove na nepristupačnim lokacijama. I ono što je možda kritika, to je da, pored naravno pohvala koja zauzima daleko veće mesto, jeste što godinama unazad to preduzeće ima iste probleme na istim mestima i oni nisu rešavani. To je ono što meni malo ostavlja enigmu zbog čega se to nije rešavalo, da li je to zaista u tim zonama jako skupo, da li je to neodrživo, da li tu nema dovoljno mogućnosti da može da se reši, ali onako kako smo sad počeli da radimo, gde sam ušao da se bavim tom problematikom i u direktnom kontaktu sa direktorom Blagovićem i njegovim timom, sam siguran i uveren da ćemo do kraja, to s početka letnje sezone sledeće godine, imati redovno vodosnabdevanje teritoriji cele opštine Vrnjačka Banja, zato što sam zacrtao i počeli smo da rešavamo te neke zone koje evidentno godinama su problematične i meni nije jasno da čitava služba Beli Markovca voli da je svake godine u isto vreme isti lokaliteti konstantno zovu da nemaju vode. Najaktualnija tema poslednjih mjeseci su termomineralni izvori, o kojima je na današnjem zasedanju Skupštine opštine Vrnjačka Banja govorio predsednik opštine Boban Đurović. Nakon svih mera koje su preduzete posle sastanka sa specijalnom bolnicom Merkur, Vrnjačkim termama i profesorima sa Rudarsko-geološkog fakulteta, očekujem da će do kraja nedelje biti regulisan nivo vode u izvoru Slatina, rekao je Đurović. Ono što jeste osnovni problem, a to je zakonska regulativa, jeste da istražno pravo daje ministarstvo i mi nemamo pravo, kao opština Vrnjačka Banja, nekome zabranimo da radi istražno pravo. Istražno pravo znači da za godinu dana oni vrše eksploataciju vode, mere se bilansne rezerve u tih četiri godišnjih doba i tada može se desiti da povuku više, da tamo nestane, da povuku manje, da tamo ima. Zato se i rade te bilansne ravnoteže, bi se overile rezerve vode i da bi se dobila eksploatacijona dozvola, kažu da, možda koristite toliko i toliko. Za to vreme mi imamo, nažalost, te oscilacije na koje ne možemo da utičemo. Mi smo čak kao odgovorna opština uputili poziv inspektoru rudarskom, geološkom i vodnom inspektoru da dođe i da sa našim službama obiđe sve bušotine teritorije opštine Vrnjačka Banja, da mi imamo pre svega evidenciju i s druge strane da imamo kompletnu dinamiku te dokumentacije, da znamo ko je još uvek u istrazi, kome je isteklo istražno pravo, ko ima eksploatacijono pravo, ko može da koristi, da imamo tu neku informaciju. To je možda, nije možda sigurno neuređen sistem, ali za to nije odgovorna lokalna samouprava. Mi smo se potrudili sve što našoj moći da na taj način dođemo do tih podataka i da držimo kontrolu.
Odbornici Skupštine opštine Vrnjačka Banja usvojili su i odluke o sprovođenju javnog konkursa za imenovanje direktora javnog preduzeća za gazdovanje zaštitnim šumama Šume Goč i javnog preduzeća Borjak zbog isteka četvorogodišnjeg mandata sadašnjim direktorima, kao i odluku o povećanju osnovnog kapitala javnog preduzeća Novi autoprevoz. Energotehnika, Južna Bačka. Znanje u službi kvaliteta. Obeležavanje Dana srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave i Dana proboja Solunskog fronta u Vrnjačkoj Banji organizovali su Udruženje potomaka ratnika od 1912. do 1920. Kulturni centar i opština Vrnjačka Banja. Polaganjem venaca na spomenik kralju Aleksandru Karađorđeviću odata je počast stradalima u Prvom svetskom ratu. Bože pravde, ti što spase od propasti do sad nas, čuj intoniranjem himne Bože pravde danas je u Vrnjačkom parku kod spomenika kralju Aleksandru I. Karađorđeviću počela svečanost povodom Dana srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave i Dana proboja Solunskog fronta. Povodom 15. septembra, Dana proboja Solunskog fronta i od danas zajedničkog praznika Republike Srbije i Republike Srpske, Danu srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave, Udruženje potomaka ratnika Vrnjačka Banja, opština Vrnjačka Banja i Kulturni centar iz Vrnjačke Banje organizuju današnju prigodnu svečanost pod nazivom Znašli Srbine. Na spomenik kralju Aleksandru, vrhovnom komandantu srpske vojske u Prvom svetskom ratu, vence su položile delegacije Udruženja potomaka ratnika od 1912. do 1920. opštine Vrnjačka Banja, Crvenog krsta i Kola srpskih sestara. Dan srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave i Dan proboja Solunskog fronta čestitao je predsjednik opštine Vrnjačka Banja, Boban Đurović. Želim posebno danas da istaknem da su u velikom ratu sa područja naše ponosne opštine i skoro svakog sela i zaseoka učestvovali naši preci. Između ostalih i moj pradeda Mileta Vučuka. To su bili hrabri i ponosni junaci našeg kraja za slobodu ovog zavičaja, svoje crkve i svoje dece, i časno svoje živote položili za slobodu svog naroda. Njihovo herojstvo i njihova besmrtna dela su zauvek primer nama, njihovim potomcima, kako se brani rodna gruda i svoja pokoljenja. Ti naši slavni preci u velikom ratu nisu se borili za slavu, već za svoju otadžbinu, za svoju kuću, za svoj tor i za svoj grob. To je bila srpska oslobodilačka vojska. Svake godine 15. septembra potomci solunskih ratnika u Vrnjačkoj Banji kod spomenika kralju Aleksandru Karađorđeviću podsjećaju na hrabrost branilaca otadžbine. Nova programska šema Vrnjačke televizije počinje u ponedeljak 20. septembra. Od tog datuma, radnim danima od 20 časova, bit će emitovane autorske emisije U vrtu sa, Vrtlog, Vrteška i Vrnjačka popradionica. Promjena vlasničke strukture radiotelevizije Vrnjačka Banja omogućila je kvalitativne programske promjene u koje su gledaoci mogli da se uvere već u avgustu. Početak jeseni je pravo vreme za novi korak ka sadržajnijem programu za povratak autorskih emisija po kojima je Vrnjačka televizija prepoznatljiva. Uz veliku podršku kompanija Južna Bačka, Elektromontaža, Dunav Osiguranje, VS Energy, Hotela Fontana i mnogih drugih koji ovih dana ulaze u sponzorski pool radio televizije Vrnjačka Banja, mi smo eto dobili vetar u jedre da možemo da krenemo i sa sopstvenom produkcijom. Dakle, ekskluzivno da kažemo gledaocima da već od ponedeljka 20. septembra na programu radio televizije Vrnjačka Banja, zapravo na vrtu, na našoj televiziji, svake večeri od 20 sati mogu da gledaju nove autorske emisije koje će zapravo dati jedan moderniji pečat našoj televiziji, predstaviti i Vrnjačku Banju i sve ono što se dešava u Vrnjačkoj Banji, ali predstaviti neke nove ljude, neke njihove do sada neviđene strane ili nečuvene priče. Tematski i sadržajno raznovrsne emisije Vrnjačke televizije biće zanimljive gledaocima različitih generacija i interesovanja.
od emisije Vrtlog, koja će se baviti nekim širim temama, pre svega iz oblasti kulture, sporta, turizma, do emisije U vrtu sa, gde će gostovati neki dobro poznati ljudi sa svojim nepoznatim pričama. Tu je i Vrteška i jedna naša, da kažemo, novo TV lice na Vrnjačkoj banji. Tu je naravno Vrnjačka popradionica koja se bavi popularnom kulturom Vrnjačke banje i imat ćemo jedan politički talk show magazin. Dakle, svake večeri imat ćemo nešto novo od ponedeljka do petka, tako da će naši gledaoci moći zapravo da vide šta to znači nova programska šema i nova politika ove naše kuće. I da podsjetim, svakako svakog jutra jutarnji program na Radio Vrnjačkoj banji, to buđenje koje je to vrlo slušano, tako da mislim da ćemo za ovu jesen i zimu koja je pred nama zaokružiti tu programsku ceninu, ali kažem, na tome ne stajemo, imat ćemo i nove zahteve i ciljeve koje ćemo u skladu s renomeom naše kuće ostvariti. Autorske emisije Vrnjačke televizije biće emitovane radnim danima u udarnom terminu od 20 časova. Od ponedeljka u 40 lokalnih samouprava primenjuje se drugi i treći model nastave. U Vrnjačkoj banji epidemiološka situacija je stabilna, pa učenici osnovnih i srednjih škola nastavu prate po prvom modelu, koji podrazumeva redovnu nastavu za sve učenike. Pitali smo vrnjačke srednjoškolce koji model nastave im najviše odgovara. Povratku u školske klupe obradovali su se i đaci i nastavnici, ali već posle dve nedelje u velikom broju opština osnovci su prešli na kombinovani model nastave, dok će većina srednjoškolaca časove slušati na daljinu. Da li više voliš da ideš u školu kao sad, da časovi traju 45 minuta ili online? Pa ja više volim, mislim, pošto nismo bili u školi kao zajedničko odeljenje, dosta smo se odaljili, ja više volim da idemo zajedno u školu, ali mislim kakva je situacija trenutno u školi da bi trebalo pređi online. Pa svakako je bolje, 45 minuta, zato što možemo više da naučimo i svakako. Pa više bi nam odgovarao, pošto smo se navikli ove dve godine na pola sata, sad je ovo baš dugo, i nama i profesorima je teško. Pa ja mislim da je ovakav tip nastave, makoliko traje, mnogo efikasniji. Jer pre svega deci se obezbeđuje neko obrazovanje koje je neophodno u ovom dobu, a ona je nastava bi bila mnogo manje efikasnija. A realno, za naše znanje, bolje da idemo 45 minuta, ali kao i svi ostali, rekla bih online i časet po 30 minuta. Ovako, preko online-a je možda lakše za učenje, ovako za društvo. Pa za učenje i sve je bolje, i za društvo je bolje da se ide sve normalno, ali ako gledamo ovu pandemiju i sve to, bolje je da idemo online. Više mi govara online nastava za sad, a inače volim da pratim i nastavu ovako. U suštini ovaj model nije toliko loš, pošto se svi družimo zajedno, ali previše traje 45 minuta, bukvalno juče sam završio oko 2 sata, a prva sam smena. Pa lakše ovako kad idemo svi zajedno 45 minuta, zato što kad idemo online svakako bi morali da idemo u školu na odgovaranje i testove, pa je lakše ovako. Meni više odgovara da pratimo časove uživo, jer smatram da je bolji pristup, bolji način da naučimo. I dok većina učenika misli da je nastava u školi bolja, ali sa časovima koji traju 30 minuta kao prošle godine, profesori kažu da je proteklih godinu i po dana bilo veliko iskušenje za prosvetne radnike i da je za sve bolje da se nastava odvija u školi. Više volim da sam u školi, jer ipak mogu da vidim i šta đaci pričaju i šta rade i tako dalje. Nekako mi je lakša ta njihova povratna informacija kao profesoru. Od ponedeljka 13. septembra u 40 lokalnih samouprava primenjuje se drugi i treći model nastave. Učenici 7. i 8. razreda u školu idu kombinovano, dok srednjoškolci u potpunosti nastavu prate online. U Vrnjačkoj banji epidemiološka situacija je stabilna, pa učenici osnovnih i srednjih škola nastavu prate po zelenom ili prvom modelu, koji podrazumeva redovnu nastavu za sve učenike u odeljenju istovremeno i primenjuje se u sigurnom okruženju. Zahvaljujući dobroj snabdevenosti lekovima, kvalitetnom bebi i dečijem programu, velikom izboru ortopedskih pomagala i povoljnim uslovima kupovine, apoteka Boban je brzo stekla poverenje Vrnčana i gostiju. Posle apoteka u Aleksandrovcu, u Brusu, Stopanji i u matičnom gradu Trsteniku, apotekarska ustanova Boban je u aprilu otvorila i apoteku u Vrnjačkoj banji u tržnom centru Zvezda 2.
Osim lekova na recept, Vrnčani i banjski gosti u apoteci Boban mogu kupiti i... Pored lekova na recept možete uzeti i dodatnu suplementaciju koja je veoma poželjna u ovom trenutku. Najtraženiji su lekovi koji, suplementi koji sadrže u sebi vitamine C, vitamine B kompleksa i vitamin D. Uglavnom uz lekove neophodno je da se pridržavamo i osnovnih prirodnih sastojaka koji treba da se unose redovno kroz ishranu, ali tu i da nadoknadimo kroz suplemente koje naša apoteka na prirodnoj bazi je veoma bogatog asortimana. Iako je reč o suplementima, savet farmaceuta je da se ne koriste bez konsultacija sa lekarima i duže nego što je preporučeno. Prvenstveno uz nalaze koje oni imaju, odnosno koje rade kod svog lekara i u laboratorijama, i naravno kod nas mogu uvek da dobiju adekvatan savet i da se njihovo stanje kompletno izleči. U apoteci Boban imaju i veliki izbor ortopedskih pomagala. Ortopedska pomagala spadaju u šteke, štapovi, zatim ortoze za čukalj i sve što je na toj bazi, da kažem najčešće ortopedije same. Sve možemo naravno uvek i da poručimo, ako nije odmah dostupno, veoma brzo se nalazi u apoteci. Uz bogat izbor medicinske obuće Leon i Grubin, apoteka Boban ima i raznovrstan bebi program. Apoteka raspolaže i dečijim programom od autosedišta do igračaka pa sve i do ishrane, tu su i kašice, a takođe širok asortiman nudimo i pelena za dece različitog uzrasta. U ovoj apoteci omogućeno je plaćanje na rate putem administrativne zabrane. Za penzionere su omogućili pogodnosti odloženog plaćanja uz posljednji penzioni ček. Kursna lista. Sponzor kursne liste Radio Televizije Vrnjačka Banja, menjačnice Bežan. Današnji kurs menjačnice Bežan: euro kupovni 117,30, prodajni 117,80. Američki dolar kupovni 98,50, prodajni 99,50. Švajcarski franak kupovni 107,50, prodajni 108,50. Kanadski dolar kupovni 77, prodajni 78. Australijski dolar kupovni 72, prodajni 73. Engleska funta kupovni 136,50, prodajni 137,50. Ruska rublja kupovni 1,30, prodajni 1,35. Menjačnice Bežan, transfer novca i plaćanje računa. Menjačnice Bežan kod pijace na Putniku i u Drvari 2. U Vrnjačkoj Banji sutra umereno oblačno sa temperaturom iznad proseka za ovo doba godine. Jutarnja temperatura biće 17, a maksimalna dnevna čak 32 stepena. U nastavku pogledajte opširniju vremensku prognozu. Sponzor vremenske prognoze Vrnjačke radio televizije, apoteke Melem, na tri lokacije u Vrnjačkoj Banji, vaš stvarni prijatelj. U Srbiji sutra toplo, umereno oblačno, u većini mesta suvo, ponegde je moguća kratkotrajna slaba kiša. Najniža temperatura od 10 do 19, najviša od 30 do 33 stepena. U Vrnjačkoj Banji umereno oblačno, mirno i bez vetra, jutarnja temperatura 17, a maksimalna dnevna 32 stepena. U petak promenljivo oblačno i toplo, ponegde kratkotrajna kiša i pljusak sa grmljavinom. Vetar slab i umeren, jugozapadni i zapadni. Jutarnja temperatura kretaće se u intervalu od 12 do 20, maksimalna dnevna od 28 na severozapadu do 32 stepena na jugoistoku. I prvog dana vikenda promenljivo oblačno, mestimično sa kratkotrajnom kišom ili pljuskovima sa grmljavinom. Najniža temperatura od 13 do 18, najviša od 20 do 27 stepeni. Nakon toga, narednih 5 dana, promenljivo oblačno, svežije ponegde sa kratkotrajnom kišom, pljuskovima i grmljavinom, uglavnom u centralnim i južnim krajevima. Temperatura u postepenom padu. Vreme je da se podsjetimo koje su to informacije obeležile 15. septembar u Vrnjačkoj Banji.
U čast Dana Srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave širom Srbije, Republike Srpske i u srpskim sredinama na Kosovu i Metohiji, ulice su okićene zastavama. Na današnjem zasedanju Skupštine opštine Vrnjačka Banja usvojen je rebalans opštinskog budžeta za 2021. godinu. Obeležavanje Dana Srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave i Dana proboja Solunskog fronta u Vrnjačkoj Banji organizovali Udruženje potomaka ratnika od 1912. do 1920. Kulturni centar i opština Vrnjačka Banja. Nova programska šema Vrnjačke televizije počinje u ponedeljak 20. septembra. Pitali smo vrnjačke srednjoškolce koji model nastave im najviše odgovara. Apoteka Boban brzo stekla poverenje Vrnčana i gostiju. U Vrnjačkoj Banji sutra umereno oblačno, mirno i bez vetra. Jutarnja temperatura 17, maksimalna dnevna 32 stepena. Poštovani gledaoci, bilo je ovo još jedno izdanje informativne emisije Promenada. Gledajte nas i sutra u istim terminima sa novim informacijama. Želimo vam prijatno veče uz program Radio Televizije Vrnjačka Banja.